أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد. Dragi i poštovani vjernici, braćo i sestre, sada ćemo govoriti o tevekkulu, pouzdanosti u Allaha dželešanuhu. Pouzdanje u Allaha dželešanuhu je posebnost svakog vjernika koji svu snagu i sreću traži isključivo kod Allaha dželešanuhu. Moli Allaha u svim situacijama i oslanja se i uzda u njega. Vjernik je nepokolebljiv u situacijama kada razumije dobro da je sve u Allahovoj moći, u njegovoj vlasti, u njegovoj volji i određenju. Stoga vjernik u svim situacijama traži isključivo nadu, pomoć i sreću kod Allaha dželešanuhu. Zato Allah dželešanuhu upućuje vjernike pa kaže: "Estagfirullah. Wa man yatawakkala 'alallahi fa huwa hasbuh." Onome kome se oslanja na Allaha, Allah mu je dovoljan. Islam uči svoje sljedbenike da se ne oslanjaju na neki svoj vlastiti rad, svoje umijeće i da se zadovoljava time, nego traži maksimalno umno i svako drugo aktivno učešće u svim poslovima, zadacima, radeći u ime Allaha, znajući da je samo On kreator svih stvari i oslanja se na Allaha, time postiže sreću na ovom i budućem svijetu. Vjerniku se ne dozvoljava neki pasivan odnos da se oslanja samo na sebe ili isključivo da govori sve će to Allah dati. Zato Allah dželešanu kaže: osloni se čvrsto na Allaha, uradi ono što možeš pa se osloni na Allaha. Brojni su primjeri kuranski. U jednom kuranskom ajetu Allah dželešanuhu opisuje one koji se oslanjaju na Allaha kao da su iskreni vjernici pa kaže: innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Zaista su pravi vjernici oni koji ispuni se njihova srca kada se spomene Allahovo ime, strahopoštovanjem se ispuni. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. Kada se uče Allahovi ajati, povećava se iman. وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. I čvrsto se oslanjaju na Allaha. Primjeri života Božjih poslanika su nam zaista važni. Jedne prilike dolazi jedan beduin sa svojom jašući na devi i ostavio je Allahu na čuvanje. Dolazi Božijim poslanikom, on ga pita gdje si ostavio svoju devu. Kaže: prepustio je Allahu. Poslanik ga uči i kaže: sveži je pa se onda osloni na Allaha. Zatim Muhammed Aleyhisselam kaže: kada biste vi se potpuno predali i oslonili na Allaha, on bi vas opskrbljivao kao što to čini sa pticama. Ujutro osvanu gladne, a najveće se u svoja gnijezda vraćaju site. Muhammed a.s. je svojim primjerom pokazao svu odlučnost da se uvijek i u svakoj situaciji oslanja na Allaha. I u ovim našim prilikama i situacijama učinimo sve svojim znanjem i radom što možemo, a onda se čvrsto oslonimo na Allaha. Molim Allaha dželešanuhu da nas sve skupa nagradi. Amin.